Učenici osnovne škole Vuko Jovović u Danilovgradu dobili su prvi besplatni obrok. Za ovu sedmicu samo jogurta, već naredne to će biti porcije voća ili povrća. Navike o zdravoj ishrani, kažu prvaci, uče od svojih roditelja, ali i učiteljica. Ja svaki dan popijem po jednu čašu jogurta, nedeljom ili subotom popijem po dvije, zato što ujutru i uveče popijem. Ja volim jabuke. Zašto baš jabuke? Pa malo su mi slatke. A voliš neke slatkiše da jedeš? Pa pomalo, no, volim. A kad najčešće sjedeš slatkiše? Pa kad pojedem večeru. Mislim da je to zbog zdravlja, da bi deca bila živa i zdrava. Šta ti najviše voliš da jedeš od voća i povrća? Najviše volim brokoli. Pa stvarno, zašto? Stvarno. Zato što brokoli ima mnogo, mnogo zdravih, malih, zdravih hrana. Jabuku. A zašto? Jer mi je od omiljenog voća. Iako je osnovna ideja bila promocija uravnoteženog načina ishrane kod djece ovog uzrasta, ministar Simović ističe da će pojedine možda podstaknuti da se u budućnosti bave upravo nekom granom proizvodnje. Nego nam je želja da svu ovu djecu edukujemo, da organizujemo brojne radionice, da oni osjete taj put hrane od njive, farme do njihove trpeze. Iskazali smo spremnost i potrudit ćemo se da kod zainteresovanih škola, tamo gdje postoji entuzijazam, ja sam siguran da kod mnogih škola i kod mnogih odgovornih osoba u tim školama, vrijednih nastavnika, posvećenih učitelja, da će biti spremnosti da u okviru školskih dvorišta organizujemo neku školsku baštu. Nikada više nije bilo gojazne djece kako u svijetu, tako i u Crnoj Gori. Zato Mina Brajović ističe da je ovo pravi trenutak za ovaj program koji će pomoći pedagozima i roditeljima da na najlakši način nauče djecu važnostima pravilne ishrane. Ima višestruke benefite u cijelom ovom, znači, kontekstu, naročito kontekstu gdje roditelj nema, da kažem, adekvatne uslove da mu, da kažem, onaj zdrav izbor hrane za njegovo dijete bude lak, jednostavan, na dohvat ruke i da mu bude po mjeri njegovog džepa. I zato smatramo da će ovaj program prije svega doprinijeti, da kažem, jednom većem unosu zdravih namirnica, kao što je voće i povrće, recimo. Drugo, da on ima tu edukativnu komponentu. Kad kažem edukativnu komponentu, da će kroz realizaciju ovog programa, kao što smo čuli, ta djeca zapravo naučiti šta je to zdrava hrana i zašto je zdrava hrana tako važna za njihov zdrav i lijep osmijeh i zašto je ona važna i za njihov bolji uspjeh u školi. Ovu inicijativu rado je podržala i uprava škole. Mi ćemo svim srcem podržati ovaj program koji je izuzetno pozitivan, tako što ćemo kroz razne sadržaje, aktivnosti edukovati naše učenike koliko je važna zdrava ishrana, promovisati zdrave stilove života. Dalju promociju zdravih stilova života najavila je i predsjednica opštine Danilovgrad. Mi planiramo da u našim urbanističkim planovima ostavimo više zelenih površina, više prostora da djeca mogu da se bave sportom, zdravim stilovima života, da im obezbijedimo kvalitetna boravak u školi, da im obezbijedimo kvalitetan dolazak do škole, to znači saobraćajnice, i na tome ćemo raditi u narednom periodu. Ovim programom za sada biće obuhvaćeno 3165 učenika iz 7 osnovnih škola širom Crne Gore. Osim ovih mališana iz Danilovgrada, jedan obrok nedjeljno dobijaće i đaci od 1. do 5. razreda u Beranama, Bijelom Polju i Kolašinu.